Zaklinjem se. On je historijska ličnost ogromnog značaja simbolički. Da ću braniti. Da ću braniti. Sefer jednom oštrom retorikom odbijao da ga nazivaju muslimanskim komandantom. Sefer Halilović je u najtežem vremenu odbrane BiH i u najtežem periodu formiranja razvoja armije imao nezamjenjivu ulogu. Republike Bosne i Hercegovine. Sefer Halilović, tada kao komandant, Šiber, ja i ostali. Izvršavati sve obaveze i dužnosti. Ako me pitate s kim sam imao više komunikacije, koje se više interesuo, to je bio Sefer Halilović. Republike Bosne i Hercegovine. Kad je Sefer Halilović regularnim odlukama postavljen za voditelja priprema odbrane Bosne i Hercegovine. Sefer Halilović je čovjek koji je pao s neba od ozgo u vrijeme kada je najviše trebalo i uradio nešto što ne može nikako se zaobići. Da ću braniti. Mislim da je general odigrao svoju ulogu, sjajnu ulogu u obrani Bosne i Hercegovine. Smatram da su i međunarodni faktori vidjeli tu njegovu ulogu u oslobađanju Bosne i Hercegovine. Njenu slobodu i čast. Njenu slobodu i čast. I u toj borbi Izrael. I u toj borbi Izrael. Borimo se. Tek kada su iza svojih leđa imali čitavu vojsku, političko rukovodstvo Bosne i Hercegovine započelo je historijski proces izglasavanja državne nezavisnosti. 29. februara i 1. marta 1992. godine organizovan je referendum. U noći kada je preko 60% građana naše zemlje odlučilo da Bosnu i Hercegovinu žele izvan krnje Jugoslavije, teroristi iz Srpske demokratske stranke i takozvane JNA blokirali su glavni grad Bosne i Hercegovine. Rezultati referenduma našli su se u klopci. Sefer Halilović tada je dao naredbu da se izvrši sendvič barikade. To nas je spasilo, jer oni su u to vrijeme htjeli da probaju, da vide, da izvrše probu svoju kako bi kasnije presekli Sarajevo. Vidjeli smo tu situaciju i kad smo došli u novi grad, ja i Zornić Enver, zaista to bilo, u tom razmišljanju šta da preduzmemo, koji moment, koji je to sad način reagovanja, odnosno način suprotstavljanja već nastalo u situaciji koja već onaj dolaskom tičečkih snaga po ulicama onaj određivala i naše. I u tom momentu je rečeno da je Sefer naredio, bukvalno je ovako bilo, da je Sefer naredio da mi napravimo kontrabarikade. Tako da smo mi tu dosta njega poslušali, naročito one večeri kad je bio, on je bio tu, razumiješ, kad sam ja direktno bio na vezi sa mojim komandirima četa. I tada mi se javio Ali Izetbegović, rekao, molim te Habibe, nemoj po cijeni života da niko ne napravi kakvu grešku, jer sad je ovo referendum prošao, mi moramo da po cijeni žrtava, da se ne bi napravilo. Meni je vrlo teško bilo i tada je Sefer rekao, sad ćemo kontrabarikade staviti i tako i bilo. Te noći stanovnici Sarajeva po prvi put će vidjeti na stotine pripadnika Patriotske lige kako za nekoliko sati teroriste iz SDS-a i takozvane JNA stavljaju u dvostruko okruženje.
Duple, takozvane sandvič barikade, koje je postavila Patriotska liga, spasit će referendum o državnoj nezavisnosti i onemogućiti teroriste iz SDS-a i takozvane JNA da provedu državni udar. Došlo je do barikada, kontrabarikada. Tu se radilo o minutama koji će dio grada pripast kome. Znači, ko uspije da da postavi svoje barikade pa se naprave kontrabarikade, ali to se lomilo gdje će koji dio grad pripasti. Na Koševu smo mi, Koševskom brdu, za pola sata prije njih postavili barikade i na Grbavicu i tako dalje i tako dalje. U glavnom gradu Bosne i Hercegovine legalna vlast međunarodno priznate države dozvolila je uvođenje takozvanih zajedničkih patrola sastavljenih od domaće policije i već tada nelegalne JNA. Mi pomno pratimo ovu situaciju, stalo nam je do mira, stalo nam je do dobrih odnosa sa drugima i MUP-a koje smo imali do sada. Mi ćemo patrolu uputiti mešovitog sastava onako kako je jedinica. Konkretno u patroli koja će krenuti ima Srba, Hrvata, Muslimana, Crnogoraca. Već duže vrijeme kako je dogovoreno između predstavnika JNA i MUP-a Bosne i Hercegovine, poznato je da imamo zajedničke punktove na svim prilazima gradu, mješovite zajedno sa MUP-om BiH i mislim da takvim načinom rada možemo i završiti sve ovo i konačno dovesti ono što je najvažnije, mir i cijelom gradu i cijeloj Bosni i Hercegovini. Imaju blagonaklonost vrha vlast. Znači, nije vlast rekla vi niste više armija, nego su stalno bili u komunikaciji. Evo ovo sad što spomenuo na Grbavici, oni su nazvali armija JNA i nazvala i rekla da će doći. Nije rečeno nemojte dolaziti, nego oni su došli da razdvoje i tu su praktično se četnici zakopitili na vracama sa tim činom. Dakle, još jednom, nije bilo jasnog odbijanja armije JNA kao agresorske armije, nego je ona bila kao naša, javno je bila kao naša. Govorimo o vrhu, o rukovodstvu državnom. Zaista nema barikada, moramo biti sretni. Ja bih samo zaključio da su vjerojatno građani prihvatili na naš apel noćas koji smo dali, gospodin Zebegović, Karadžić i ja. Bio je to historijski presedan kojim se vojsci koja je izvršila napad na stranu državu i nelegalno boravila na prostoru Bosne i Hercegovine dozvolilo patroliranje u tuđoj državi. Taj prostor iskoristit će takozvana JNA da pod izgovorom smirivanja stanja zaposjednu ključne tačke širom Bosne i Hercegovine. Prvi na meti takozvane JNA našli su se gradovi uz graničnu rijeku Drinu, čim se osvajanjem uveliko olakšala srbijanska agresija na nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Bosansko-hercegovački narod ponovo je uspavan političkom porukom da rata možda i neće biti. Zašto ti ljudi u tom vremenu, znate, kada je već trajalo, kada nije bilo nikakve milosti prema tim ljudima, nisu dovoljno radili na konstituiranju obrane? Nisu radili dovoljno na konstituiranju obrane. Ta vrsta pasivnosti bi se mogla protumačiti da dobit ćemo nešto po nužnosti, po razvoju događaja na koje ne možemo utjecati, ali i to je dobro. To je suština razvoja nakon referenduma. Nakon referenduma. Tad niko nije od Bošnjaka, od lidera rekao da je, da, bit će rat. I tu je napravilo smutnju među ljudima koji su imali lovačko naoružanje, koji su možda i mogli da pruže otpor, oni su napravili smutnju zato što ljudi nisu im jednostavno rekli šta će. I onda malo je onih koji su bili odvažni da kaže, znam, a mene ne interesuje ni zakon, ni ovo, ni ono, ja branim svoju glavu, pa kad odbranim ono, ako budem zakona, bit će, ako ne bude, radije ću ići u zatvor nego da izgubim glavu. Jer mnogi ljudi su tako kalkulisali i slušali
šta će im neko od pretpostavljenih da kaže. Kako bi spriječio agresorsku strategiju i zaustavio tihi dolazak četničke vojske iz Srbije, komandant Patriotske lige Sefer Halilović naredit će miniranje mostova i tunela na Drini. Umjesto brze realizacije, Halilovićeva naredba upućena komandantima Patriotske lige aprila 1992. godine dobit će direktnu političku opstrukciju. Mi smo minirali u Dobrunu most koji je visok 40 metara, cijel dan se minirali taj tunel i najveće je došao sav u nevolji Sulejman Vranj general i Rahmetli Meho Karišik, kažu sa mojim bratom, kažu da im je naredio Alija Izetbegović da će biti mir, da se razminiraju mostovi. Našao sam ja maltene nategao automat, da ja ne vjerujem nikome, da vjerujem svojim očima, da vidim šta se događa, ali mi nismo bili tad uvezati sa Seferom, a oni su iskoristili najvjerovatnije tu stvar što mi nismo bili informisani. Došlo je vrijeme da ne znamo malte ne niko upravlja situacijom iz Sarajeva. Poslušaj me, nemoj ništa činiti do daljnjeg. Čekajmo da vidimo. Nemoj do daljnjeg, da vidimo hoće li general Kukanjac održati riječ. On je obećao da će obustaviti paljbu. Murate, sada je tebi general Kukanjac obećao da će narediti obustavu vatre i obustavu terora i obustavu klanja. Evo, pričekat ćemo, nemoj ništa činiti, Murate. Poslušaj me, nemoj ništa činiti za sada, ostani tu, vidjet ćemo hoće li general Kukanjac održati obećanje ili neće. Dože, predsjedniče, ovo ću vas još sad poslušati i nikad više ja hoće prekriši ovo. Užički korpus, takozvane JNA, ušao je u istočnu Bosnu i omogućio teroristima iz SDS-a da stanovnike Višegrada, Foče, Rogatice i Bratunca pretvore u nebranjeni plijen agresorske vojske. Nakon velike izdaje i nesreće u istočnoj Bosni, agresorska vojska uputit će se ka epicentru bosansko-hercegovačke državnosti, glavnom gradu Sarajevu. Maja 1992. godine branioci Republike Bosne i Hercegovine objedinjeni u teritorijalnu odbranu jedinice policije zaustavili su agresorski pokušaj zauzimanja zgrade predsjedništva naše države. Plan je bio da izvođenje agresorskog napada izvana prati akcija državnog udara iznutra. Ranije u Bosni postojalo jedno političko jezgro kojem je bilo stalo da se očuva Bosna i Hercegovina u Jugoslaviji. Po toj opciji trebalo je smeniti Aliju Izetbegovića, Radovana Karadžića i Stjepana Kljujića, a na njihovo mesto da dođu Fikret Abdić, profesor Kecmanović od Srba i Josip Pejaković od Hrvata. Od mene je tražio Alija Delimustafić da ga vojska podrži u ovoj opciji. Toga dana Sefer Halilović oslobodio je Ejupa Ganića iz kućnog pritvora te blokirao ministra policije Aliju Delimustafića da za račun Fikreta Abdića zauzme zgradu državnog predsjedništva. Plan državnog udara koji su planirali takozvana JNA i KOS sa jedne, odnosno njihovi agenti ubačeni u dijelove policije i rukovodstvo Bosne i Hercegovine sa druge strane, propao je. Propada taj plan, svi znamo da je propao, oni su tu doživjeli poraz na Skenderija mostu, pobjegli odatle i tako dalje. E sada ide, svata se da se ne može blitzkrieg napraviti. Agresorska JNA prelazi na plan vojnog presjecanja Sarajeva linijom Vraca, Grbavica, Pofalići,
nakon čega bi pad glavnog grada Bosne i Hercegovine bio puka formalnost. Dok je agresor pripremao presjecanje i pad Sarajeva, cijelo rukovodstvo države i policije mirno je spavalo, pregovarajući sa takozvanom JNA. Grupa odvažnih jedinica nekadašnje Patriotske lige odlučili su preduzeti odlučnu akciju i spasiti Sarajevo od presjecanja i brzog pada u agresorske ruke. Mene je Sefer pitao kakve su šanse naše da mi pobjedimo. Rekao, ako nam pomognete, dobre. Ako ne pomognete, nema ništa toga. Ako kaže ovaj, ako je to tako, pomoćemo sve, vi samo žežite. Alija Ismet je radio na pripremi Pofaličke bitke, ja sa mnom. Na pripremi ono šta ćemo, kako ćemo raditi, tako dalje. To smo radili u mojoj sobi, nismo to javno radili jer to je vrijeme bilo ludo, nije se vjerovalo međusobno tim, puno međusobno se nije vjerovalo. I onda sam ja iznio to Rahmetu Talijanu da se napravi ta borba, Pofalička bitka, što je on odbio. I ja sam ponovo rekao, znaš li, to je sve spremno, to je sve pripremljeno, on je ponovo, nemoj ništa da oko toga. Ja se povučem i sad razmišljam šta, i onda na kraju odlučim da odem do Sefera. I njemu dođem i kažem, on je bio tad načelnik, međutim ja nisam htio sa njim pričati u tom, da kažem, centru, operativnom centru, nego sam otišao u sobu sa njim, pozvao ga, otišli Salko, Idriz i ja kod njega. I kažem, vidi, ima borba pripremljena, sve, objasnim u situaciju da će biti presječen grad, da je jednostavno dramatična situacija i da se mora nešto uraditi. I on me pita, dobro, koliko je ona pripremljena? Kažem, sve je spremno. Po tvojoj procjeni, koliko će biti to uspješno? Ja kažem, jedno 70 do 80% imamo šansu da napravimo to. Kaže on, oplet. Ostali smo sami, znači niko nam nije pomogao. Jedino što nam je pomogao Sefer i mi smo ga slušali, i mi smo ga razumijeli, to je tako. Ne možemo mi, razumiješ, izmišljati nešto. Taman da je ne znam ko, ja moram istinu reći. Već ujutro, 17. maja 1992. godine, građani Sarajeva mogli su odahnuti. Glavni grad nezavisne države, a samim tim i Bosna i Hercegovina, spašeni su od blitzkrieg pada u agresorske ruke. Tako je angažmanom Sefera Halilovića i njegovih saradnika od septembra 1991. godine do kraja maja 1992. godine Bosna i Hercegovina po prvi put u historiji sačuvana od pada u ruke osvajača. Pofalička bitka, njegov klimoglav da se to može uraditi je opet. Jer zamisli situaciju da se nije uradila Pofalička bitka. Stvari bi išle drugačije. Ja se bojim razmišljati kako bi išle, jer pa to dva puta pa 200 metara da se savlada. Shvatajući njegove zasluge, članovi predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine će krajem maja 1992. godine imenovati Sefera Halilovića na čelo oružanih snaga naše države. Jedinice teritorijalne odbrane, Patriotske lige, Zelenih beretki i na desetine drugih naoružanih grupa
trebalo je uključiti u jedinstven odbrambeni sistem Republike Bosne i Hercegovine. Ja energično odbijam da je to bila bilo kakva stranačka vojska i da bilo koja stranka s tim ima bilo kakve veze. To je jednostavno grupa patriota koja se stavila u službu da pomogne, da organizuje i da pripremi, da se pripremi za vođenje oružane borbe. Nakon što 500 godina naša država nije imala svoju vojsku, niti vlastitog komandanta, postalo je jasno da se ispred Sefera Halilovića nalazi historijski zadatak. Formiranje Armije Republike Bosne i Hercegovine. Međutim, Sefer Halilović je u najtežem vremenu odbrane BiH i u najtežem periodu formiranja razvoja armije imao nezamjenjivu ulogu i ja sam o tome dosta pisao, zato što sam napisao u knjizi te sadržaje, posebno taj njegov odnos prema ravnopravnosti naroda, prema poštovanju svih ljudi. Dakle, on je jedna pozitivna ličnost. Ja sam u šali znao reći da je on jedna velika partizančina. So the Bosnian army played an essential role in safeguarding the people of Bosnia and Herzegovina, particularly Bosniaks from genocide. So unfortunately the war essentially took the Bosniak people and Bosnia and Herzegovina unprepared for defense, and in many areas they weren't able to organize themselves fast enough to defend themselves effectively. But there was that patriotic league, which was kind of the nucleus of resistance. And as the war got going, the Bosnian army set itself on its feet and began to defend itself more effectively. And it managed to defend at least a sort of area thereabout, a bit less than a third of the country, which became a kind of safe haven from which it was not possible for the aggressor's forces to go. And in that area, the Bosniaks and Croats and others were defended successfully from genocide. Čim je stupio na dužnost komandanta oružanih snaga, Sefer Halilović počeo je rad na formiranju buduće armije Republike Bosne i Hercegovine. Uvođenje ratnog stanja, proglašenje opšte mobilizacije, formiranje brigada i korpusa, vojnih sudova i štabova, te na kraju same armije, bili su prijedlozi koje je napisao Sefer Halilović. Sefer Halilović obrazložuje prijedlog odluke o proglašenju ratnog stanja i proglašenju opšte mobilizacije na teritoriji Republike Bosne i Hercegovine. Smatra da se treba usvojiti i platforma predsjedništva da bi borci znali za kakvu se državu bore. Možda tih prvih 15 dana juna, kad smo mi već od početka juna sjeli u predsjedništvo, svoje kabinete, svakog drugog ili trećeg dana je do mene dolazio general Sefer Halilović. On je bio tad već načelnik štaba armije Republike Bosne i Hercegovine sa nekom vrstom poticanja da što prije donesemo platformu, da što prije usvojimo platformu, jer on želi da ima dokument sa kojim se može stati pred sve pripadnike armije Republike BiH koji se bore, koji su u borbenom stanju, jer bez toga je teško voditi borbu. Bez toga je teško mobilisati sve patriotske, građanske i ljudske snage. Malo pre ste spomenuli platformu i u toj platformi zajednički, naravno, i Sefer Halilović, tada kao komandant, Šiber, ja i ostali, uticali smo da se uradi ona izuzetna, za mene to je revolucionarna platforma, koja i u momentu dok se pisala i potpisivala, ona već nije bila usvojena. Počeo od toga da je ona pozivala sve građane Bosne i Hercegovine, odbrane građane, narode, narodnosti, a nikako nije pozivala
SDA, SDS, HDZ ne pozivala ljudi. Početkom jula 1992. godine Sefer Halilović je predsjedništvu države predložio osnivanje Armije Republike Bosne i Hercegovine sa njenih 6 korpusa i glavnim štabom vrhovne komande. Imamo jednu odluku za koju Halil kaže da se donese. Prvo, formiraju se oružane snage sastavljene od korpusa. Prvi i drugi korpus u regiji Sarajeva i Goražda, treći u regiji Mostara i Livna, četvrti korpus u regiji Zenice i Doboja, peti korpus u regiji Tuzle i šesti u Bihaću i Banja Luci. Na prijedlog Sefera Halilovića i odlukom predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, čiji je Halilović bio član, 4. jula 1992. godine formirana je Armija Republike Bosne i Hercegovine. Kao njen osnivač i prvi komandant, Sefer Halilović je toga dana prošao kroz vrata historije. Borimo se! Slobodnu. Demokratsku. Suverenu. Jedinstvenu. Nezavisnu. Našu narodu. BiH. Sefer Halilović kao, znači, prvi komandant te vojske. Simbolički, znate, govorimo o vojni komandant. On je simbolički u narodu, ljudima, samim svojim položajem postao osoba koja sažima najdublje emocionalne ideale tih ljudi. Postao je na taj način u tim nedovoljno izrasnim političkim pojedincima bez razumijevanja neka vrsta prijetnje njima, svojim autoritetom, simbolom, znate. I danas svako dijete u Bosni bi trebalo Sefera Halilovića kada sretne ljubiti u ruku, ostavljajući po strani što bilo kojem kritičkom preispitivanju postoji stotine pojedinosti o kojima ste mogli govoriti. On je historijska ličnost, ogromnog značaja simbolički i dovođenju pitanje takvog njegovog simboličkog značaja, dovođenju pitanja naše zemlje. Ja samo znam da 4-5 puta sam bio kod Sefera. Svaki put sam predamno bio jedan razuman čovjek koji ne blefira, ne oslanja se na bajke, nego na stvarnost. I uvijek sam govorio da me zaprepastilo da je jedna stvorila jednog takvog oficira. Baš razumog i umnog. Svim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine propisano je polaganje zakletve Republici Bosni i Hercegovini, čiji je tekst svojom naredbom propisao upravo Sefer Halilović. Mladi vojnici, ovim činom vi stajete u stroj slavnih branilaca Zvorničke kule, Sarajeva, Goražda, Kalesije, Tuzle, Čapljine, Mostara, Bosanskog Broda, Turbeta, Jajca i mnogih drugih znanih i neznanih mjesta. Uvjeren sam da ćete dostojno pronositi slavu Armije Republike Bosne i Hercegovine i biti ponos svih njenih građana. Zaklinjem se. Zaklinjem se. Da ću braniti. Da ću braniti. Nezavisnost, suverenitet i cjelovitost. Nezavisnost, suverenitet i cjelovitost. Republike Bosne i Hercegovine. Republike Bosne i Hercegovine. Ovo je bio vrhunac, mislim negdje avgusta
i ima jedan fini snimak, ima na televiziji, to je fino snimljeno. To je bilo finale onoga do čega, na čemu insistirao, da kažem da je insistirao i komandant Sefer Halilović, ali do tada je bilo jedna živa aktivnost da se prvo napiše zakletva, odnosno svečana obaveza. To je bitno da su postavljeni pravila odnosa zakletve građana, pripadnika armije Bosne i Hercegovine. Nismo se delili da pripada stranci i religije, nego kao pripadnika armije Bosne i Hercegovine, armije građana, naroda i narodnosti. Da ću braniti. Da ću braniti. Njenu slobodu i čast. Njenu slobodu i čast. I u toj borbi istrajati. Pored brojnosti i visokog morala, posebna dodatna snaga armije Republike Bosne i Hercegovine bio je njen istinski multietnički sastav. Dok god su Bošnjaci, Srbi i Hrvati stajali u istom stroju, odnosno rukovodili oslobodilačkom armijom Republike Bosne i Hercegovine, dotada je naša država bila na sigurnom putu. Vi svojim ponašanjem, ukupnim i radom, morate da pokažete primjer svima drugima. Vi morate da služite za primjer svim pripadnicima armije Republike Bosne i Hercegovine. I davao mi je primjere jedne brigade u kojem je bilo Hrvata i Srba i ostalih 20%. To je rekordno, ali to je bilo. Nigde nije bilo ispod 5, pa 10, 15. Sve mi je to davao. Armija se formirala posebno u gradskim središtima. Na prostoru Bosne i Hercegovine, kao što je Sarajevo, kao što je Zenica, kao što je Tuzla, kao što je Bihać, Travnik, u mnogim od tih tada formiranim jedinicama imali su značajno učešće hrvatsko stanovništvo, srpsko stanovništvo i pripadnici ostali koji su sebe tako nazivali, jer u to doba je toga bilo mnogo. Dakle, na tom početku formiranja armije i njenog djelovanja multietično se je kretala, evo da se sad podsjetim, recimo jedinice u Sarajevu, dijelu Novog Sarajeva pa Novog Grada imale su negdje između 18-20% učešće srpskog i hrvatskog stanovništva. Danas je svima poznato da su odbranu Bosne i Hercegovine i njenu armiju uključeni građani ove zemlje bez obzira na nacionalnu i vjersku pripadnost. Od ilegalnih ili spontano nastalih skupina branitelja zemlje i boraca protiv zla nastala je armija Bosne i Hercegovine, moćan sastavni dio njenih oružanih snaga. Multietnička, prava bosansko-hercegovačka armija od trenutka nastanka pa sve do momenta dokada je zaista i postojala, nizala je same uspjehe na bojnom polju. Iako više razoružana nego naoružana, više gola nego obučena, takva armija napravit će historijski podvig. Po prvi put u njenoj historiji, Bosna i Hercegovina i njen glavni grad Sarajevo neće pasti u ruke osvajača. Odbranjena je država Bosna i Hercegovina i očuvan je politički i nacionalni subjektivitet bosanskih muslimana. Pobjede postignute u Goraždu, Mostaru, Trnovu, Gradačcu, Doboju, Maglaju, Žepi, Bihaću, Brčkom, a posebno obrana grada Sarajeva i slobodne teritorije Srebrenice, koji svojim herojskim otporom i geografskim položajem na najbolji mogući način simbolizuju herojsku borbu i položaj Bosne i Hercegovine, su bile moguće protiv 20-struko naoružanog neprijatelja, samo zahvaljujući volji i odlučnosti bosanskog naroda i bosanskih građana. Agresoru su vraćeni udarci u Sarajevu, istočnoj Bosni, Bihaćkoj krajini i Hercegovini, čime su otpočela prva oslobađanja teritorije nezavisne Republike Bosne i Hercegovine. Glavni štab sa Seferom Halilovićem donosi odluku da tri opštine, Novi Grad, Novo Sarajevo i Bogošća, idu sjevero
zapadnom dijelu Sarajeva, a sve su tada uključene jedinice bile oko prstena grada, da svi ko probije, da se razumiješ, ide na tom pravcu. Znači, prije toga, onog pokušaja Enverovog zarobljavanja, ti četnika specijalaca, Sefer Halilović je nenajavljeno došao gori, svi su, znači, se rastrčali, nije imao ko predat raport. Ipak, komandant, načelnik glavnog štaba armije dolazi, tada je bio načelnik, to u prevodu sada komandant. Znači, dolazi gori čovjek, dolazi nekoliko pratioca, normalan čovjek, dolazi. Tad sam ga upoznao drugi put. Prije toga sam ga upoznao u Patriotskoj listi dok smo bili. Znači, čovjek koji je jedan od najzaslužniji i Alija Izetbegović. Znači, ja ta dva čovjeka cijenim i danas znali. Znači, da nije njih bilo, mi ne bi muslimani imali šta tražiti u Bosni i Hercegovini. Znači, nestalo bi nas. Kao što se je urađeno Srebrenica, Foča, znači komplet istočna Bosna. Tu sam čovjeku predao raport, čak nisam ni znao kako se predaje raport. Ali eto, sjećam se iz bivše armije, pa sam tako onaj uspio i znam da je bio pozdrav ovako. Borimo se! Da! Slobodnu. Demokratsku. Suverenu. Jedinstvenu. Osmog juna prošlo je, trebalo da idemo dalje na Kotor 150, tada je Sefer stigao sa svojim štabom. Danas daje dalje uputstvo i tako, obišao kompletnu liniju, vidio je stanje kako je i onda održao jedan razgovor sa nama u štabu, sa Enverom Šeovićom koji je bio komandant brigade, da on ne sumnja u to, da ćemo mi uspjeti, da ćemo mi, razumiješ, tako dalje. Mi smo sad u završnoj fazi kad stvaramo korpuse. Prema tome, dva segmenta su nam još vrlo značajni. Organizacijski dio je u završnoj fazi. Organi za moral naći, pod hitno moraju naći svoje mjesto i organi bezbjednosti moraju funkcionisati efikasnije i brže zbog pete kolone, izdaje, psihološko propagandnog rata i svega onoga što nas prati. To su još dva tečna zadatke, mi smo ovaj dana imati još jedan savjetovanje s njima, da taj segment uvežem, da ušrafimo i onda smo taj organizacijski dio posla završili. Ja se zbilja među vama osjećam vrlo prijatno zato što, eto, od Habiba sam i počeo ovaj, kod njega sam i počeo. I drugo, znam da je to brigada koja će ovaj prostor sigurno braniti, a vaši cilj je ovdje. Uloga tadašnjeg vrha, naravno na čelu sa Seferom, je za nas vrlo značajna. Jer smo po prvi put uspjeli da postignemo i prve uspjehe, a i da podnesemo poraze. A i počeli smo dobijati prve bitke. Žuč je vođena pod komandom generala Sefera. I još na značajnom prostoru Bosne i Hercegovine se tako nešto dešavalo u Goraždu, nekom dijelu centralne, sjeverne Bosne i tako dalje. Formirali vojnika, stotinama, kasnije je bila i brigada i tako dalje. Bilo jedno vrijeme par hiljada ljudi pod oružjem. Mi smo znali da će nas oni poklati, ali ovog puta smo riješili da se žestoko branimo. I ja mislim da smo uz pomoć našeg vrhovnog komandanta, u stvari tada je bio načelnik štaba Sefera Halilovića uz instrukciju Patriotske lige Bosne i Hercegovine. Ovaj put, prvi put u povijesti borili se za bosansku zastavu, za bosanski narod, za državu Bosnu i Hercegovine. Ono što je karakteristično za taj period, to je da su svakodnevno izvođena borbena dejstva i borbene aktivnosti i taj prostor se stalno širio. Znači, taj prostor se stalno širio. Tako da smo mi negdje prije prve one velike četničke ofanzive
u martu mjesecu 90 i kraj marta 93. godine imali prostor koji je daleko veći nego što je danas prostor Bosansko-Podrinjskog kantona. Negdje preko 600 i nešto kilometara površine koje su kontrolisale i su jedinice armije Republike Bosne i Hercegovine. Dakle, mi stvaramo armiju bez šablona. Ali pokušavamo bez šablona, jasno? Mi stvaramo armiju bez šablona. Ja vidim ovdje ljudi s kojima sam ja počeo, evo, sa gospodinom Djedom našim. Što je interesantno, da je on razumio da za razliku od većine oni oficira, pa smo mi jednom to definisali, vrlo malo profesionalni oficira je moglo razumjeti da ovaj, ne može se praviti onaj sistem koji su oni naučili. Znači, pa mi nekad kad kažemo razlika između ovih narodnih komandanata i profesionalnih, jel? Oni su pravili jedini sistem koji znaju, a mi smo pravili jedini mogući. Tako da i Sefer je bio tu ovaj, razumio to da možemo napraviti samo ono što je moguće. Dakle, taj embrion armije i taj razvoj krenuo je upravo iz relacije Sefera Halilovića i Hujke i onda uz podršku svih dalje institucija koji su se uvjerili kako nam je stanje i u kojim se okruženju nalazimo i sa jedne i sa druge strane, pomogli da nastane armija Bosne i Hercegovine. Ta armija je na kraju i odbranila ovaj dio Bosne i Hercegovine. Nakon što su formirane armijske brigade i operativne grupe, krajem augusta i septembra 1992. godine, Sefer Halilović naredit će formiranje 5 armijskih korpusa. Tako je Halilovićev put započet septembra 1991. godine u Patriotskoj ligi, u kojoj je napravio plan odbrane države i formiranja buduće bosanske vojske, godinu dana kasnije doživio kulminaciju. Armija države Bosne i Hercegovine iznikla iz Patriotske lige i narasla je na 5 korpusa. Ona je izraz narodne volje da Bosna i Hercegovina preživi nacističke napade i razaranja. Ona nije nastala po akademskim i pravničkim zamislima. Ona je prije svega oblikovana volja naroda koji se okupio oko svog političkog, državnog i vojnog vojstva, jasno raspoznajući istinske prijatelje i vjerodostojne branitelje svoje države. Paralelno sa ustrojem i stalnim širenjem multietničke vojske, Sefer Halilović je za kraj 1992. godine naredio još jednu oslobodilačku operaciju Armije Republike Bosne i Hercegovine. Imajući u vidu 150.000 gladnih i iscrpljenih građana Sarajeva, žena, djece i staraca, Sefer Halilović naredit će da se po svaku cijenu mora izvršiti deblokada Sarajeva, bez obzira na žrtve. Po najvećoj hladnoći i snijegu, kada agresorski vojnici nisu očekivali nikakav napad, u zoru početkom decembra 1992. godine armija Republike Bosne i Hercegovine udarila je najjače.